A pogledaj sad ovo. Ujutro, ujutro, od sabaha do podne, puno ima. 10 minuta za Allaha. Sa Kur'anom. 10 minuta, ne više. Znači, ovo vam dajem sada savjet praktičan. Kako ćete dnevno da proučite džuz Kur'ana? I ti do sljedećeg Ramazana uči džuz dnevno, uspio si. Evo ja ti kažem da si uspio. Znači, što se tiče Kur'ana, u Ramazanu položio si. I to, taj niz bisjera dovedi do sljedećeg Ramazana, Allaha mi, osjetit ćeš slast Ramazana, onoga sljedećeg, kao što nisi osjetio nikad u životu. Samo probaj. 10 minuta za Allaha od sabaha do podne. Pa to je, pa ne možeš prelistati čovječe na Facebook objave za 10 minuta. Ma šanse nema. Ostavi malo mobitel 10 minuta. Koliko treba da proučiš od tog džuza koji je danas za 10 minuta, ostavi za klopu. Naredni 10 minuta za Allaha od podne do akšama nađe. Kaže, radim. Od podne do akšama. Kad je akšam sad? U 10. Allahu ekber. Mi sinoć na aerodromu u tranzitu, ja njemu kažem, rekao, brate Halime, doćemo maltene u 11:30. Kaže, ja ću da klanjam akšam i eto me na aerodromu. Kakav, rekao, akšam, čovječe? 11:30. Pa kaže, ovdje akšam. Hajde, rekao, da se Allah smiluje. Ne se. Za Allaha 10 minuta od podne do akšama, to ni drugi 10 minuta. I uči od tog džuza koji ti je ostao, ti 10 minuta i zatvori mushaf i ostavi ga. I kao što je Aisha radijallahu anha znala svoj vird da uči također pred spavanjem. Znala je radijallahu anha, kao što se vjerodostojno prenosi, da je legne u postelju i prije što zaspi, ono od virda što je ostalo, da završi tokom dana, da to završi i legne spavati radijallahu anha. Još 10 minuta za Allaha pred spavanjem. Koliko je to ukupno? 30 minuta jedan džuz. Je li mnogo? Nije Allaha mnogo.